druga stvar od dijela koja možemo, ako Bog da, veoma lahko postići u Ramazanu, a nagrade su velike, jeste da se preodgajamo, da pazimo na svoje postupke, da pazimo na svoje ponašanje. Nažalost, veliki broj nas smatra, kada se kaže pobožan čovjek, vjernik, zašto? Klanja 5 vakata namaza. U islamu imamo toliko dijela koja su izvan džamije, a koja su izuzetno, izuzetno teška. Jedno od tih dijela jeste i lijepo ponašanje. Lijepo ponašanje prema komšiji, prema supruzi, prema mužu, prema djetetu, prema ocu, prema komšiji, prema nastavniku, prema učitelju, prema radniku, prema poslodavcu. Lijepo ponašanje. Kada su pitali Allahov poslanika alejhi salatu vesselam zbog čega će najviše ljudi ući u džennet, znate šta je kazao? Zbog bogobojaznosti i lijepog ponašanja. Potrudimo se u ovom mjesecu Ramazanu, dok šejtana ne bude, da popravimo određene svoje mahane i nedostatke, vokabular. Mi smo inače Balkanci poznati po izuzetno poganom jeziku, po psovkama, po lažima i tako dalje, da pokušamo malo popraviti svoje ponašanje zbog velikih nagrada koje se obećaju onima koji imaju lijepo ponašanje. Kaže Allah poslanik u vjerodostojnom hadisu, obećajem kuću u podnožju dženneta onome ko ostavi raspravu, makar bi u pravu. Dvojica ljudi se raspravljaju i kaj čovjek, vidi, znam da sam u pravu, ali ne želim da se svađam. I napusti raspravu. Takvom čovjeku Allahov poslanik garantuje kuću u podnožju dženneta. Garantujem kuću u sredini dženneta onome ko ostavi laž, makar i u šali. Znači, danas kod nas imate toliko ljudi, vicevi i ostale šale, ljudi se šale i lažu. Boži poslanik garantuje džennet onome ko ostavi laž, pa makar i u šali, i na kraju kaže i garantujem kuću u najvećim visinama dženneta onome ko bude imao lijepo ponašanje. Kuća u najvišim visinama dženneta onome ko bude imao lijepo ponašanje.